srca strahuju. Kaže Ajša, pitala sam poslanika, tako bilježi imam Tirmizi u svome sunenu, sa ispravnim lancem prenosilaca. Kaže, pitala sam Allahovog poslanika, Allahov poslaniče kaže, je li to čovjek koji krade i koji nemoral čini i koji alkohol pije i udjeljuje? Udjeljuje pa se boji da neće biti primljeno. Kaže, la jebnete sidik, nije, kaže, ovo kćerko iskrenog, nije ovo kćerko Ebu Bekra. Kaže, to su ljudi koji klanjaju i koji poste i koji sadaku daju, ali kaže, boje se da im neće biti primljeno. Čini, čovjek vjernik čini sve te hajrate i kaže, Boga mi idem, a ne znam šta me čeka. A nađete čovjeka ništa, ni u lijevoj, ni u desnoj, noga preko noge, ruka pod glavu i kaže, Bog je milostiv. Jeste, to je tačno, te riječi su tačne, ali se sa njima ne želi dobro. To su riječi istine sa kojima se ne želi istina. Allah je milostiv, ali kome je milostiv? Onima koji rade i koji se trude. Pa kad pogreše, vrate se svome gospodaru i traže oprosta. A samo tako osloniti se na Allahovu milost, to nije dobro. Nego čovjek se, znači, u protivnom naš poslanik najviše se trudio. Najviše je stoje u namazu i da stopala i da mu ispucaju i da krvare i da, zar da kaže ne budem Allahu zahvalan rob.